Kreml je odlučan da osvoji grad Pokrovsk u Donjeckoj narodnoj republici, to potvrđuje i činjenica da Moskva, posle iznenadnog ukrajinskog upada u rusku oblast Kursk, nije preusmerila svoja pojačanja u taj region sa fronta kod Pokrovska, već je tamo nastavila intenzivno i sve snažnija i brža ofanziva, u gradu već neko vrijeme traje evakuacija. Oko 40.000 ruskih vojnika kreće ka gradu, piše britanski Times. Šta bi značio pad grada? Upozorava se da bi pad grada imao bi posljedice duž cele linije fronta za Ukrajinu. Uprkos političkom uspehu zauzimanja ruske teritorije, akcija u Kursku izgleda kao pogrešna distrakcija kada se posmatra iz perspektive Donbasa. Ruski lider Vladimir Putin je u ponedeljak ismevao Ukrajince jer nisu uspeli da ispune svoj cilj da ometaju rusko napredovanje na Pokrovsk. Njihova kalkulacija je bila da zaustave naša ofanzivna dejstva u ključnim delovima Donbasa, rekao je Putin i dodao, rezultat je poznat. Nisu uspeli da zaustave naše napredovanje u Donbasu, obraćajući se školarcima u Sibiru. Putin je obećao da će i ofanziva na Kursk biti zaustavljena. Moramo se, naravno, obračunati sa onim banditima koji su ušli u Rusku federaciju. Pokrovsk se nalazi na vitalnoj raskrsnici železničkih linija i puteva. Logističkom čvorištu iz kojeg se ukrajinske snage snabdevaju preko cele linije fronta, od Ugljedara na jugu do granice sa Harkovskim i Donjeckim oblastima.